Zaista mogu da budem prezadovoljen ovim svetosavskim 28. svetosavskim turnirom. Prije svega poprimio međunarodni karakter i svjedoci smo da smo svih ovih večeri imali izuzetnu posjetu publike i zaista mogu da budem prezadovoljen ne samo posjetom nego i onim viđenim na terenu. Kvalitet ekipa iz godine u godinu sve veći i mi smo kao opština po prvi put u ovakvom obimu zaista velikom stali iza ovog turnira. Nagradni fond je bio prebogat kao nikada do sada i što je naravno doprinijelo njegovom kvalitetu. Očekujem da ćemo iz godine u godinu postavljati sve veće standarde i da ćemo evo vratiti Modriču kao grad futsala i očekujem zašto da ne i da Modriča ima jedan klub u futsalu jer evo kažem i publika je pozdravila ove ekipe i sigurno bi naš grad bio dobar domaćin u futsal Ligi Republike Srpske. Sigurno je u proteklih 7 do 10 dana zaista jedan predivan turnir u Modriči gdje se organizatori potrudili da sve protekne najbolje mogućem redu. Moram reći da je odziv ekipa bio fenomenalan i da su ekipe zaista što se tiče same Bosne i Hercegovine Republike Srpske kvalitet je bio ogroman gdje smo mi evo opet uspjeli da dođemo do prvog mjesta. Mislim da smo na kraju zasluženo pobjedili. Iako smo gubili 3-1, uspjeli smo da se vratimo iz malo sreće na penale da pobjedimo i da osvojimo turnir u Modriči. Nakon turnira utisci su fenomenalni, zato što smo mi branimo titul, evo uspjeli smo, hvala Bogu, odbraniti je, ali dosta je bolji turnir, bolja organizacija nego prošle godine i vidim da u Modriči futsal raste i mislim da će ovaj turnir biti dosta bolji. Ove godine je podignut nagradni fond na skoro 15.000. U seniorskoj konkurenciji je prvo mjesto bilo 10.000 konvertibilnih maraka i samim tim ekipe su se odazvale. Veliki broj ekipa, tačnije 35 ekipa seniorski je bilo, učestvovalo je iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Raspoređeni su bili u 8 grupa, po 4. Po 2 ekipe su prolazile dalje i onda je nakon toga je slijedio knockout sistem. Što se tiče kadeta, tu smo imali 14 ekipa, isto tako raspoređeni u grupe, nakon toga je isto slijedila knockout faza. I najstarija je konkurencija bila veterani, tu smo imali 7 ekipa i raspoređeni su bili u 2 grupe, svako sa svakim u grupi, nakon toga polufinale za 3. mjesto i finalna utakmica. Generalno, vezano za turnir, jako smo zadovoljni. Veliki broj građana je prisustvovao u ovih proteklih 7 dana. I ove godine smo isto zahvaljujući našim sponzorima organizovali tombolu koja je bila isto kao i prethodnih godina. Glavna nagrada je bila TV Plazma. Uz to smo imali isto tako gradski bazen koji nas je podržao sa mjesečnim i jednodnevnim ulaznicama. I bilo je tu još sponzora koji su učestvovali i dali doprinos turniru.